Ukrajina se nalazi daleko od pristupanja Evropskoj uniji, izjavio je premijer Mađarske Viktor Orban na kongresu svoje partije Fidesz. Naš zadatak će biti da ispravimo pogrešno obećanje o početku pregovora sa Ukrajinom, pošto je Ukrajina udaljena od Evropske unije nekoliko svetlosnih godina, također izjavio Orban. Mađarski političar ranije je izjavio da Ukrajina nikako nije spremna da započne pregovore o članstvu u Evropskoj uniji. On je dodao da se ne može započinjati dijalog o ovom pitanju. Podsećamo, Evropska komisija je preporučila otvaranje pregovora o pristupanju sa Ukrajinom i Moldavijom. Kako je navedeno, da bi postala član unije, Ukrajina mora da završi pregovore o ekonomskoj, političkoj i kulturnoj reformi. Ističe se da rok pristupanja Ukrajine Evropskoj uniji zavisi od reformi i principa dodeljivanja članstva po zaslugama. Ukrajina i Moldavija dobile su status kandidata u junu prošle godine, kada su im postavljeni zahtevi za formalno otpočinjanje pregovora. U uniji su više puta priznali da je takva odluka imala više simbolički značaj, da se Kijev i Kišinjev podrže u suprotstavljanju Moskvi.